Skoro po 50 miliona evra Bugarska izdvaja za svake izbore za novi parlament koji već 4 puta nije uspeo da izabere stabilnu vladu. Nije mali novac, ali oni koji prate situaciju u tome vide napredak jer veruju Bugarska je izašla iz perioda kada je vapila za vođom. Dolazi vrijeme promjena koje su u skladu s onima u cijeloj Evropi. Završen je period većina koje suvereno upravljaju državama. Dolazi period u kojem će se više manjinskih grupa morati dogovoriti u ime zajedničkih općih ciljeva i interesa. 5 uzastopnih izbora u Bugarskoj je simptom takvog stanja. Koje bi, po rečima analitičara, nakon nedeljnih izbora moglo da potraje i narednih 6 mjeseci. 5. put za 2 godine građani Bugarske biraju novi saziv parlamenta. Istraživanja pokazuju da se rezultati neće bitnije promeniti. Ipak, svi se nadaju da će političari naći kompromis kako bi formirali novu vladu. Za Ivanova to nije problem jer se slično dešava i u drugim zemljama u svetu. Neki analitičari smatraju da je Bugarska ušla u slijepu ulicu ili da se samo vrti u krug. Poslije svakih izbora dobijamo istu sliku. Ipak tako izgleda demokratski proces izbora i tako je na osnovu demokratskih zakonitosti izbora. Slika je takva da će partija GERB nekadašnjeg premijera Bojka Borisova, kao i Nastavljamo promjene posljednjeg izabranog Kirila Petkova, morati da traže postizborne koalicijone partnere u onima koji osvoje manji broj glasova od njih. Donedavno sam bio spreman da kažem da su prirodni partneri GERB-a stranke koje su dio Evropske narodne stranke. Ipak, dio nove koalicije naših najozbiljnijih konkurenata iz pokreta Nastavljamo promjene sada je Demokratska Bugarska, koja je također i dio Evropske narodne stranke. Oni su sada naši najveći oponenti i protivnici. Demokratska Bugarska postala je priljepak veće formacije. Umjesto da grade vlastitu političku poziciju, ušli su u populizam koji je prouzrokovao nazadovanje Bugarske. I protivnici poručuju slično. Ne možemo napraviti koaliciju sa GERB-om, jer se razlikuje njihova retorika tokom kampanje i dijela koja su činili u prethodnom periodu. Oni nisu spremni provesti reforme u pravosuđu, nultu toleranciju prema korupciji, a to su za nas najvažniji prioriteti. Ako žele dokazati da je tačno to što govore, kako GERB, tako i druge stranke, trebaju glasati za manjinsku vladu koju ćemo mi predvoditi. Izbori u Bugarskoj održavaju se u nedjelju, ali predizborne ankete pokazuju da niti jedna partija po 5. put neće uspjeti da osvoji većinu za formiranje vlade. Prognoze im pokazuju da 2 najjače partije mogu da osvoje po oko 1/4 glasova birača. Zoran Kosanović, Al Jazeera, Sofija.